Dobrodošli na moj YouTube kanal Balkan Berater. I još jedan videoklip u jednom gigantu kojeg ste dosta puta spominjali. Kao što sam rekao, očekuje vas još dosta interesantnog sadržaja. Zato ostanite uz kanal Balkan Berater. A u nastavku ovog videoklipa slijedi IMR. Industrija motora Rakovica, osnovana je 1927. godine. U stvari, te godine na mjestu gdje se IMR nalazi, počela je izgradnja industrije aeroplanskih motora, kako je nazvana fabrika za proizvodnju i remont takvih motora. Preduzeće je bilo svojina akcionarskog društva koje su osnovali grupa domaćih i francuskih kapitalista. Polovinu akcionarskog kapitala uložila je francuska firma Gnome et Rone iz Pariza, čime je uslovila prodaju licence za proizvodnju avionskih motora. Pored interesa privatnog kapitala, proizvodnja industrije aeroplanskih motora u Rakovici bila je motivisana i težnjom Kraljevine Jugoslavije da se razvojem sopstvene avionske industrije oslobodi uvoza u ovoj oblasti. Za ovakvu orijentaciju krupne zasluge imali su avijatičari ratni veterani sa Solunskog fronta. Među njima posebno se isticao Dimitrije Konjović, iskusni pilot i još iskusni biznismen. Do drugog svjetskog rata rukovodio je fabrikom aeroplana Icarus, prvom takve vrste u Srbiji. Rad industrije aeroplanskih motora u Rakovici odobren je 20. marta 1928. godine, kada su u prostorijama Jadransko-Podunavske banke usvojena pravila o radu preduzeća. Prvi avionski motor Od francuske fabrike Gnome et Rone kupljena je licenca za proizvodnju zvijezdastih avionskih motora tipa Jupiter od 420 do 500 konjskih snaga. Bila je to u stvari pod licenca engleske firme Bristol – u to vrijeme jednog od vodećih proizvođača avionskih motora u svijetu. Stručnjacima firme je bilo potrebno oko dvije godine da prvi u zemlji osvoje proizvodnju avionskih motora. Sa obzirom na nedostatak tehničkog kadra, složenost proizvodnje i na činjenicu da se za naše uslove radilo o pionirskom poduhvatu, bio je to krupan uspjeh godine 1929. počela je proizvodnja kompleksnih motora Jupiter od 500 konjskih snaga. Ugrađivani su u borbene avione tipa Brege i Potez, koji su se također proizvodili u našoj zemlji. Januara 1930. godine proba motora iz prve serije je pokazala da je u fabrici proizveden avionski motor izvanrednih svojstava. Zbog značaja industrije aeroplanskih motora u Rakovici, država 6. novembra 1936. godine nacionalizuje preduzeće. Preduzeće mijenja naziv u industrija motora Rakovica, ali i dalje zadržava status akcionarskog društva. Iste godine počinju pripreme za proizvodnju jačih avionskih motora tipa K. Ugrađivane su u lakše bombardere, Dorine i Belenheim, koji su bili u upotrebi jugoslovenskog vojnog vazduhoplovstva. Porast proizvodnje praćen je proširivanjem kapaciteta i podizanjem novih pogona. Prvi kamion domaći proizvodnje. Prvo motorno vozilo u Jugoslaviji proizvedeno je u industriji motora Rakovica. Bilo je to 1938. godine, kada je proizvodni program fabrike obogaćen izradom kamiona Praga RN8 nosivosti 2,5 tone po licenci čehoslovačke firme Praga. U prvo vrijeme vozila su se sklapala od uveženih dijelova iz Čehoslovačke, a 1940. počinje redovna proizvodnja. Sa proširenjem proizvodnje širi se i fabrika Izgrađena je hala 2 za proizvodnju motora i kamiona i nova upravna zgrada. Osniva se i industrijska škola internatskog tipa, čime se pristupa stručnom osposobljavanju kadrova. Slomom stare Jugoslavije 1941. godine završava se prva etapa razvoja industrije motora. I pored nedostataka kvalitetnog materijala, savremenih mašina za obradu i izradu alata 1947. godine počela je proizvodnja kamiona nosivosti od 3,5 tone tipa Praga. A sada želim samo ukratko da skrenem pažnju na svoj videoklip Tam ili tvornica automobila Maribor. Svi koji nisu pogledali, neka pogledaju. Jer je dosta komentara bilo zašto nisam skrenuo pažnju da je ta firma preseljena iz Srbije u Sloveniju. Zato uvijek kažem strpljivo i sve će doći na red, a o tome ću sada da pričam. Znači, prvi kamion proizveden poslije oslobođenja u IMR-u nazvan je Pionir, čime je simbolično izražena pionirska uloga industrije motora u jugoslovenskoj automobilskoj industriji. Godine 1947. U industriji motora proizvedeno je 122 kamiona Pionir, a 1950. godine 422. U vrijeme postiratne oskudacije bio je to krupan prilog i emera razvoju automobilske industrije i transporta u našoj zemlji. Proizvodnja kamiona u industriji motora po odluci Ministarstva teške industrije prestala je 1950. godine fabrici tam u Mariboru ustupljena je konstrukciona i tehnološka dokumentacija, alati i stečeno iskustvo. I prvi domaći traktor, prvi jugoslovenski U-1090 traktor, proizveden je u industriji motora 1949. godine, kao i u proizvodnji avionskih motora i kamiona fabrika je odigrala pionirsku ulogu u razvoju traktorske industrije u Jugoslaviji. Brži razvoj poljoprivrede, što je neposredno posle rata bio jedan od prioriteta, zahtjevao je prelazak na intenzivnu poljoprivrednu proizvodnju. Međutim, to nije bilo moguće bez mehanizacije u kojoj traktor predstavlja glavnu pogonsku i vučnu mašinu. Umjesto oslanjanja na uvoz i pomoć sa strane, odlučeno je da se ide na razvoj sobstvene proizvodnje traktora prvi prototipovi traktora zadrugar T08 izrađeni su 1949. godine proizvedeni prototipovi izloženi su na zagrebačkom vele sajmu 1949. godine i zaključno sa 1954. godinom proizvedeno je 2520 traktora zadrugar T08. I to bi bilo to u ovom videoklipu. Nadam se da sam ispunio vaša očekivanja. Molim vas komentarište i hvala na vašoj podršci do idućeg videoklipa Vaš Balkan Berater.